Sigurno mislim da smo bili bolja ekipa od Bjelorusije večeras ali eto, malo su sudije usporili tu igru, malo su im vratili neke sumnjive lopte. Ne mogu reći da su oni krivi i mi smo griješili, ali u ovakvim utakmicama gdje nijanse odlučuju, mislim da su u par navrata gdje su mogli odlučiti na našu, a na njihovu stranu oni, ne kažem svjesno, ali odlučili na njihovu stranu. Šta da kažem, imali smo kontrolu većinom utakmice, šteta, šta da kažem, mislim da Bjelorusija nije kvalitetnija ekipa od nas, to je to. Pa vidi, ja stvarno ne znam šta da očekujem, što trener odluči, to tako bude sad. Da li sam očekivao i da li ne, to ništa ne mijenja. Možemo pobijedit ćemo, sve ćemo pobijediti. Ne, mislim, teško, Danska je jedna ekipa iz vrha Evrope, tako da na njihovom, pogotovo terenu, veoma teško, ali naravno da nećemo otići gore sa bijelom zastavicom.